Kurs izgradnje i održavanje PC računara je osmišljen tako da vas na pristupačan način upozna sa računarskim komponentama i periferijama, njihovim karakteristikama i značajem. Podeljen je u logičke celine koje vas detaljno informišu o PC hardveru, načinu izgradnje i održavanja računara. Kurs približava rad računara, računarskih komponenti, perifernih uređaja, njihove karakteristike, svojstva, međusobnu zavisnost ili nezavisnost. Ovdje stičete znanja potrebna za prepoznavanje i samostalno postavljanje i zamenu komponenti računarskog sistema, prepoznavanje i otklanjanje kvarova i testiranje i unapređenje sistema. Sam kurs se sastoji iz 10 logičkih celina koje detaljno ulaze u tematiku računarskih komponenti, matičnih ploča, procesora, memorija, konektora, kablova i omogućavaju vam da razumete funkciju i značaj svake pojedinačne komponente u računarskom sistemu. Kurs izgradnje i održavanje PC hardvera pruža osnovu za dalji rad i usavršavanje u oblasti sistemske administracije. Dobra osnova, dobro poznavanje hardvera, rada računarskih komponenti i samog računarskog sistema omogućit će vam bolje razumevanje rada operativnog sistema i servisa. Po završetku kursa moći ćete samostalno sklapati kompletne računarske sisteme, prepoznajete i otklanjate kvarove i vrlo uspješno radite kao serviseri računarske opreme.